Lično za mene velika čast i zadovoljstvo predstavljati grad Pirot i Euroregion Nišava i inicijative za prekograničnu saradnju Srbije i Bugarske. Drugi deo Akademije za lidere Saveta Evrope održan je od 12. do 14. novembra u Valpovu u Hrvatskoj uz podršku grada Beli Manastir. Učesnici Akademije na prvom delu koji su bili angažovani u septembru mesecu u Somboru, učesnici su i nastavka ove Akademije koja je obuhvatala jedan intenzivnu saradnju i predavanja pre svega liderskih veština, ali isto tako i programskih sadržaja, projekata i programa inicijativa prekogranične saradnje. Savet Evrope je po prvi put organizovao ovakvu akademiju u ovom delu Evrope i kažem još jednom, meni je bilo izuzetna čast i zadovoljstvo da predstavljam grad Pirot i Euroregion Nišava. Šta su dalje koraci Euroregiona Nišava i koliko taj vaš sertifikat doprinosi daljim vašim inicijativama? Ja sam iskoristio svoje prisustvo i učešće na Akademiji da predstavim novu inicijativu grada Pirota i Euroregiona Nišava. To je osnivanje Evropske grupacije za teritorijalnu saradnju, skraćeno EGTC Eurobalkan, koji bi uključio, odnosno reintegrisao tri postojeće Euroregiona na granicama Srbije i Bugarske, Euroregion Nišava, Euroregion Stara planina i Dunav 21, u jedan EGTC Eurobalkan. I time bi dobili pravni status koji je prepoznat od strane Brisela i bili bi registrovani u Briselu i na taj način bismo omogućili pristup svim ostalim fondovima Evropske unije koji u ovom trenutku nisu dostupni građanima, odnosno gradovima i opštinama Srbije. Ja to najčešće kažem da bi to razumeli ljudi, Evropa pre Evrope, što je opet još jedno priznanje za sve dosadašnje aktivnosti i rad Euroregiona Nišava na inicijativama prekogranične saradnje, pre svega institucionalno prekogranične saradnje. Sertifikat Saveta Evrope je prestižni sertifikat koji ja doživljavam pre svega kao još jednu nagradu i priznanje za dosadašnji rad Euroregiona Nišava, ali isto tako je i prepoznat grad Pirot i njegova liderska pozicija u prekograničnoj saradnji. Savet Evrope na taj način Euroregionu Nišava i gradu Pirotu ukazao poverenje da nastavi sa svojim aktivnostima na promovisanju regionalne prekogranične i transnacionalne saradnje, naravno sa mogućnošću da u svakom trenutku zatražimo pomoć i podršku Saveta Evrope.